Da li će Srbija ostati bez struje tokom zime? Vlada Srbije usvojila je zaključak da domaćinstva koja budu uštedila struju u odnosu na isti mesec prošle godine više od 5-20% dobiju popust 15%, prenosi RTS. Ako ušteda kilovata bude veća od 20-30%, građanima će biti umanjen račun za 20%, a ako je ušteda veća od 30%, popust će biti 30%. To će važiti u periodu od oktobra do kraja marta 2023. godine. Popusti se ne obračunavaju kupcima koji nemaju potrošnju u obračunskom periodu, poput vikendica. U proteklom vremenu mnogi mediji su pisali da su restrikcije struje na zimu veoma izvesne. Naime, struje neće biti dovoljno. Veliko je pitanje da li će potreba električne energije moći da se nabavi iz uvoza. Čak i da viškova na berzama struje bude, EPS nema para niti ima gdje da ih pozajmi, kažu stručnjaci. Mnogi tvrde da će EPS zbog toga što u ovom trenutku nije u stanju da proizvede dovoljne količine struje u svojim proizvodnim postrojenjima, suočiti sa činjenicom da će morati da je uvozi iz inostranstva. Stručna javnost predviđa da će na zimu EPS-u nedostajati ukupno oko 2,2 milijardi kilovat sati električne energije. Shodno aktualnim cenama struje na berzama, to znači da će Elektroprivreda Srbije za nedostajuće količine morati da tokom zimske sezone plati oko 1,5 milijardi eura. U slučaju da se cene povećaju, ceh će biti još veći. Ako EPS bude imao taj novac, problema sa snabdevanjem strujom neće biti. Ali ako pak sredstava ne bude, onda su restrikcije neizbežne, tvrde stručnjaci. U komentaru napišite šta mislite o ovoj situaciji, zapratite me na Instagramu pepopović i u znak podrške i lajkujte ovaj video.